centar Beograd. Gde počinju vesti. Dobar dan, zadovoljstvo mi je da u ime Državne revizorske institucije poželim dobrodošlicu na ovu konferenciju za medije na kojoj ćemo prezentovati izveštaje o revizijama koje je Državna revizorska institucija obavila 2011. godine. Pozdravljam sve prisutne goste i novinare. U panelu su generalni državni revizor i predsednik Državne revizorske institucije Radoslav Sretenović, četiri vrhovna državna revizora, Života Antić, Ljubica Janković-Andrijević, Željko Rnjak i Gordana Tišma, ovlašćeni državni revizor Radulka Urošević. Volela bih da predstavim i članove Saveta Državne revizorske institucije, potpredsednicu Ljubicu Nedeljković, Zorana Tamaša, člana Saveta, i Nataliju Ćatović, člana Saveta, kao i sekretara institucije Mirjanu Marković. Želim da izrazim posebnu dobrodošlicu našim gostima. Očekujemo da nam se pridruže zaštitnik građana gospodin Saša Janković i direktor uprave za javne nabavke Predrag Jovanović, šeficu kabineta poverenika za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti Nevenu Ružić pozdravljam, predstavnicu Agencije za borbu protiv korupcije Lidiju Kujundžić, programskog direktora transparentnosti Srbije Nemanju Nenadića, programskog menadžera UNDP-a Velibora Popovića, koordinatore projekta UNDP-a jačanje mehanizama odgovornosti u oblasti javnih finansija Majsun Natur, Nevenu Ršumović i Sinišu Biljmana, savjetnika za odgovornu vlast sa USAID-ovog projekta za reformu pravosuđa i odgovornu vlast Marijanu Trifunović-Stefanović, i predstavnika stalne konferencije gradova i opština Aleksandra Vučića. Još jednom pozdravljam gospodina Sašu Jankovića koji nam se upravo pridružio. Svi izveštaji o reviziji su predstavnicima medija i najširoj javnosti dostupni na web sajtu Državne revizorske institucije www.dri.rs. Sada sledi obraćanje predsednika Radoslava Sretenovića i predstavljanje ključnih nalaza iz izveštaja. Izvolite. Zahvaljujem se. Poštovane dame i gospodo, uvaženi predstavnici međunarodnih organizacija, nezavisnih regulatornih tela i institucija, cenjeni novinari, dragi saradnici i ostali prisutni. Zadovoljstvo mi je da vas pozdravim i da vam se zahvalim što danas u ovolikom broju prisustvujete našoj konferenciji, pre svega koja je važna za građane Republike Srbije. Kada su u pitanju javna sredstva, građani imaju legitimna očekivanja da će Narodna skupština uz pomoć Državne revizorske institucije obezbediti efektivan javni nadzor i odgovornost. Smatram da će godišnji izveštaj koji sam imao čast da danas predstavim Narodnoj skupštini i Odboru za financije pružiti stabilan osnov za ovakav nadzor kada je reč o trošenju javnih sredstava za finansijsku 2010. godinu. Promovisanje transparentnosti i odgovornosti je zadatak svih institucija u demokratskim društvima. Ključno je u aktualnom kontekstu gde se veliki pritisak stavlja na javne finansije da ostvarujemo zacrtane ciljeve i da izgrađujemo poverenje građana u institucije. Baš kako smo i obećali prošle godine, nastavljamo tradiciju da krajem svake godine obaveštavamo javnost o tome kako je potrošen novac poreskih obveznika. Takođe, kako smo i najavili prošle godine, a što sa ponosom mogu da konstatujem, zahvaljujući pre svega velikom angažovanju i predanosti mojih saradnika, Državna revizorska institucija je ove godine višestruko povećala broj subjekata revizije, ali i prikazala daleko obuhvatnije izveštaj u odnosu na prethodne. Tokom 2011. godine Državna revizorska institucija postala je bogatija za dva nova sektora revizije, sektor za reviziju budžeta lokalnih vlasti i sektor za reviziju organizacija obaveznog socijalnog osiguranja. Sada institucija,
uz ranije formirane sektore za reviziju budžeta i budžetskih fondova, sektora za reviziju javnih preduzeća i sektora za reviziju Narodne banke Srbije u delu koji se odnosi na korišćenje javnih sredstava i poslovanja sa državnim budžetom, ima ukupno 5 sektora revizije. Sa ponosom mogu da konstatujem da je državna revizorska institucija u odnosu na prošlu godinu povećala obuhvat revizije čak 300%, jer je sa prošlogodišnjih 11 subjekata revizije taj broj ove godine povećan na 47 subjekata revizije. Naravno, to ne bi bilo izvodljivo bez kadrovskog jačanja institucije. Tako je od 21 zaposlenog u revizorskim službama koji su obavljali reviziju tokom 2010. godine, broj zaposlenih koji su obavljali reviziju tokom 2011. godine povećan na 77 zaposlenih. Želim na kraju da se zahvalim svim zaposlenim u državnoj revizorskoj instituciji uz naglasak da smo planirane rezultate ostvarili samo zahvaljujući njihovom velikom trudu i visokom profesionalizmu. Veliku zahvalnost dugujemo i Kancelariji generalnog državnog revizora Kraljevine Norveške, SIGMI, delegaciji Evropske unije u Republici Srbiji, UNDP-u, USAID-u, Svetskoj banci i misiji OEBS-a u Republici Srbiji na podršci u dosadašnjem razvoju i jačanju naše institucije. Zahvalio bih se Kancelariji za evropske integracije Vlade Republike Srbije. Takođe, zahvaljujem se i Kancelariji poverenika za informaciju javnog značaja, Zaštitniku građana, Agenciji za borbu protiv korupcije, Savetu za borbu protiv korupcije, Upravi za javne nabavke i Komisiji za zaštitu ponuđača na kontinuiranoj podršci i saradnji. Kao što je gospođica Iva saopštila, svi naši izveštaji su danas dostupni predstavnicima medija i najširoj javnosti, jer smo ih upravo i danas objavili na sajtu Državne revizorske institucije. Sada ćemo predstaviti najvažnije podatke iz izveštaja o obavljenim revizijama. Tokom obavljena revizije 2011. godine izvršena je revizija kod 47 subjekata revizije. Pre svega obavljena je revizija nacrta zakona o završnom računu budžeta Republike Srbije za 2010. godinu, izvršena je revizija završnih računa i pravilnosti poslovanja za 2010. godinu kod 14 jedinica lokalne samouprave i lokalne vlasti, godišnji finansijski izveštaj i pravilnost poslovanja 8 ministarstava u okviru ministarstva, posebno u okviru ministarstva financija, poreske uprave i uprave carina. Vršili smo reviziju u okviru ministarstva prostornog planiranja, agenciju i jedan fond, upravo agenciju za zaštitu životne sredine i fonda za zaštitu životne sredine. Tokom 2010. godine započeta je revizija 3 javna velika preduzeća koje smo okončali tokom 2011. godine. Osim ova 3 javna preduzeća, u toku 2011. godine obavili smo i reviziju finansijskih izveštaja i pravilnosti poslovanja novih 16 javnih preduzeća. Pored toga, obavili smo i reviziju finansijskih izveštaja i pravilnosti poslovanja Narodne banke Srbije za 2010. godinu u delu koji se odnosi na korišćenje javnih sredstava i na poslovanje sa državnim budžetom, zatim finansijske izveštaje i pravilnosti poslovanja Fonda za razvoj Republike Srbije, kao i završni račun i pravilnost poslovanja Nacionalne službe za zapošljavanje. Tokom izvođenja revizije u svim fazama izrazili smo za 47 subjekata revizije upravo i 47 mišljenja. Kod 2 subjekta revizije izraženo je pozitivno mišljenje, kod 40 subjekata revizije izraženo je mišljenje sa rezervom, kod 5 subjekata revizije nismo izrazili mišljenje. Razlozi za neizražavanje mišljenja su neizvršen popis imovine, neusaglašenost pomoćnih knjiga i evidencija sa glavnom knjigom, neusaglašenost analitike sa sintetikom, zatim neusaglašenost potraživanja i obaveza,
i nemogućnost da pribavimo dovoljno drugih dokaza za izražavanje mišljenja. Prilikom izrade svih izveštaja o obavljenoj reviziji, ispoštovane su sve procedure iz Zakona o državnoj revizorskoj instituciji i Poslovnika državne revizorske institucije. Revizijom smo utvrdili da je računovodstveni sistem kod pojedinih revidiranih subjekata da nije uređen u skladu sa zakonskim propisima i međunarodnim standardima. Ovo upravo otežava vođenje jedinstvene i sveobuhvatne evidencije o finansijskim transakcijama korisnika budžetskih sredstava, naročito o stanju i promjeni na imovini, potraživanjima, obavezama i izvorima finansiranja, kako je to propisano odredbama člana 9 uredbe o budžetskom računovodstvu. Na osnovu izvršene provere uspostavljanja i funkcionisanja sistema internih kontrola kod 47 revidiranih od 47 revidiranih subjekata, kod 39 subjekata nismo se uverili da je sistem interne kontrole organizovan na način da svojim funkcionisanjem obezbeđuje poslovanje u skladu sa propisima, unutrašnjim aktima i ugovorima, realnost i integritet finansijskih i poslovnih izveštaja, kao i postizanje drugih ciljeva u skladu sa propisima. Revizijom 47 revidiranih subjekata utvrdili smo da interna revizija nije uspostavljena kod 35 subjekata revizije na način koji svojim funkcionisanjem omogućava primjenu zakona i poštovanje pravila interne kontrole, kao i ostvarivanje drugih ciljeva u skladu sa propisima. U postupku revizije izvršena je i provera sprovođenja popisa, imovine i obaveza, kao i usklađivanja knjigovodstvenog stanja sa stvarnim stanjem. Revizijom smo utvrdili da kod 47 revidiranih subjekata revizije nije izvršen popis imovine, obaveza i potraživanja u ukupnom iznosu od 517 milijardi dinara. Od toga nefinansijske imovine u iznosu od 293 milijardi dinara, finansijske imovine koju čine avansi, potraživanja, plasmani, krediti u iznosu od 205 milijardi dinara, kao i obaveze u iznosu od 18 milijardi dinara. Struktura popisa po korisnicima i revidiranim subjektima se odnosi na iznose kod direktnih korisnika budžeta, odnosno ministarstava, koji nisu izvršili popis imovine i obaveza u vrednosti od 123 milijardi dinara, od čega nefinansijske imovine u vrednosti od 64 milijardi dinara, finansijske imovine u vrednosti od 59 milijardi dinara, kao i obaveze u iznosu od 981.000 dinara. Evo, upravo nam se pridružila i gospođa Delević, ja je pozdravljam je. Mali lapsus, predstavnica delegacije Evropske unije u Republici Srbiji, Jelena Aleksić. Hvala. Kod četiri javna preduzeća nije izvršen popis imovine u iznosu od 218 milijardi dinara, od toga nefinansijske imovine u iznosu od 213 milijardi dinara, finansijske imovine u iznosu od 4 milijardi i obaveze u iznosu od 18 milijardi dinara. Revidirane jedinice lokalne samouprave i lokalne vlasti nisu izvršile popis imovine u iznosu od 15 milijardi dinara, od čega nefinansijske imovine u iznosu od 15 milijardi 164 miliona, finansijske imovine u iznosu od 706 miliona dinara, kao i obaveze u iznosu od 89 miliona dinara, a posebno potraživanja u iznosu od 50 miliona dinara. Revizijom Fonda za razvoj smo utvrdili da nije izvršen popis finansijske imovine, čija knjigovodstvena vrednost iznosi 141 milijardu dinara,
što čini 66% imovine fonda. Pored sprovedenog popisa, revizijom smo utvrdili da u knjigovodstvenoj evidenciji nije evidentirano niti izvršen popis 597 stanova, garaža sa 265 parking mesta, 43 lokala, 1989 hektara zemljišta i drugih nekretnina. U bilansu stanja na dan 31.12.2010. godine iskazano je manje nefinanske imovine u ukupnom iznosu od 1 bilijona 704 milijarde dinara i to kod direktnih korisnika, odnosno ministarstva, u iznosu od 1 bilijona 602 milijarde dinara, kod jedinica lokalne samouprave 416 milijona, kod javnih preduzeća u iznosu od 50 milijardi dinara. Manje je iskazana i finansijska imovina u iznosu od 9 milijardi dinara. Manje su iskazane obaveze u iznosu od 950 miliona, a posebno je manje iskazano učešće u kapitalu u iznosu od 10 milijardi dinara. Tokom revizije utvrdili smo da nije izvršeno usaglašavanje obaveza po komisionim poslovima sa ministarstvima sa čijih razdela su primljena sredstva iz budžeta Republike Srbije u iznosu od 51 milijarde dinara. Kod javnih preduzeća neusaglašena potraživanja iznose 3 milijarde dinara. Potraživanja po osnovu raznih drugih naknada nisu evidentirana u poslovnim knjigama jedinica lokalnih samouprava u iznosu od 26 milijardi dinara. Kada reč o prihodima, revizijom je utvrđeno da deo prihoda, taksi lokalnih vlasti, nisu uplaćivani na propisane uplatne račune kao prihodi gradova i opština, već na podračune korisnika javnih sredstava u ukupnom iznosu od 4 milijardi dinara. Kada je reč o rashodima za plate i naknade zaposlenih, revizijom smo utvrdili da kod 10 subjekata revizije više su isplaćene plate i naknade zaposlenima u ukupnom iznosu od 5 milijardi dinara, što nije u skladu sa zakonom o platama u državnim organima i javnim službama. Kod jedinica lokalne samouprave i autonomne pokrajine utvrđeno da je kod 8 subjekata izvršena isplata u većem iznosu od 4 milijarde dinara. Ova veća isplata odnosi se na nepoštovanje i osnovice i koeficijenata za zaposlene. Revizijom kod ostalih korisnika koji su bili predmet revizije, kod Nacionalne službe zapošljavanja, više isplaćen iznos od 348 miliona dinara, što nije u skladu sa zakonom o platama u državnim organima i javnim službama. Naknade zaposlenim u jedinicama lokalne samouprave isplaćivane su u većem iznosu od 61 milion dinara zbog pogrešne primjene osnovice. Kod javnih preduzeća, radi se kod dva korisnika javnih preduzeća, ova isplata je izvršena u većem iznosu od 1 milion dinara. Kod subjekata revizije utvrđeno da je ukupno isplaćen iznos od 65 miliona dinara na ime naknade po ugovorima o delu i po ugovorima o privremenim i povremenim poslovima, na ime obavljanja istovrsnih poslova u trajanju dužem od propisanog roka od 120 radnih dana u kalendarskoj godini ili za stalne poslove sistematizovane pravilnikom organizaciji i sistematizaciji poslova, što nije u skladu sa odredbama člana 197 i 199 Zakona o radu. Zbog primenjenog pogrešnog načina obračuna minimalne zarade, više isplaćeno za prava i socijalnog osiguranja 1 milijarda dinara, što nije u skladu sa zakonom o zapošljavanju i osiguranju za slučaj nezaposlenosti. Revizijom pravilnosti poslovanja i primjene zakona o javnim nabavkama utvrđeno je da su izvršene
nabavke dobara, usluga i radova suprotno zakonu u ukupnom iznosu od 85 milijardi dinara i to u smislu člana 20 zakona o javnim nabavkama iznos od 61 milijarde ili 71% ukupnih nepravilnosti, kao i u smislu člana 27 zakona o javnim nabavkama iznos od 24 milijardi dinara. Struktura utvrđenih nepravilnosti kod revidiranih subjekata izgleda, odnosno predstavit ću na sledeći način. Kod javnih preduzeća ukupan iznos utvrđenih nepravilnosti je 49 milijardi dinara, od kog iznosa 37 milijardi se odnosi na nepravilnosti u smislu člana 20 zakona, a 12 milijardi u smislu člana 27 zakona, odnosno da nisu planirana sredstva u planu javnih nabavki. Kod jedinica lokalne vlasti ukupan iznos nepravilnosti je 34 milijarde dinara, od kog iznosa 22 milijarde dinara se odnosi na nepravilnosti u smislu člana 20 zakona, a 12 milijardi se odnosi na nepravilnosti u smislu člana 27 zakona, odnosno da sredstva nisu planirana u planu javnih nabavki. Kod direktnih budžetskih sredstava, pre svega mislim na ministarstva, ukupan iznos nepravilnosti iznosi 1 milijardu i taj iznos se odnosi na 110 miliona na nepravilnosti u primjeni člana 20, a 1 milijarda se odnosi na nepravilnosti u smislu člana 27 zakona. Posebno kod organizacija obaveznog socijalnog osiguranja, odnosno kod nacionalne službe koja je bila jedini revidirani subjekat kod ovih organizacija, ukupan iznos nepravilnosti je 560 miliona dinara. Kada je reč o zakonu i primjeni zakona o budžetskom sistemu, revizijom smo utvrdili da su pojedini revidirani subjekti preuzimali obaveze veće od apropriacija odobrenih budžetom, odnosno finansijskim planom. Preuzete obaveze po zaključenim ugovorima veće su od odobrenih apropriacija za 14 milijardi dinara. Pored toga, revizijom smo utvrdili da su preuzimane i plaćene obaveze bez pravnog osnova u iznosu od 529 miliona dinara, a plaćene su i obaveze bez validne računovodstvene isprave, čiji iznos iznosi 4 milijardi dinara. Pored toga, utvrdili smo da nije izvršena uplata poreza i doprinosa u iznosu od 1 milijarde dinara i to oko 4 subjekta revizije, da je neobračunat i neuplaćen porez na dodatnu vrednost kod 2 subjekta revizije u iznosu od 4 milijarde dinara. Ono što bih želeo da istaknem, to je posebno kod Fonda za razvoj Republike Srbije, da dobit u iznosu od 36 milijardi dinara koje potiče iz ranijeg perioda nije raspodeljeno, odnosno fond nije odlučivao o raspodeli dobiti. Kod JAT-a nije vršena uplata pazara u propisanom roku u iznosu od 364 miliona dinara. Kašnjenje je bilo u proseku od 25 do 30 dana sa prosečnim iznosom kašnjenja od 2,5 miliona do 2 miliona i 900 hiljada dinara. Bez validnih računovodstvenih isprava izvršena je isplata na ime troškova reprezentacije, odnosno na ime ugostiteljskih usluga u iznosu od 46 miliona dinara, odnosno bez priloženih dokaza da su troškovi nastali u svrhu poslovnih aktivnosti i događaja. Takođe je izvršeno plaćanje rashoda na ime usluga banjskog smeštaja, na ime rekreativnog odmora bez validnih računovodstvenih isprava, odnosno izvršeno je plaćanje usluga za 331 lice koje nije zaposleno kod revidiranog subjekta, čime je pričinjena šteta preduzeća u iznosu od 4 miliona 192.000 dinara. Izvršeno je i plaćanje na ime stomatoloških usluga za zaposlene, članove njihovih porodica i penzionere
iako su navedene usluge shodno odredbama člana 41 zakona o zdravstvenom osiguranju izuzete. Time je pričinjena šteta revidiranom subjektu u iznosu od 17.885.000 dinara. Pored toga, revizijom smo utvrdili da je bez javnog konkursa vršena i dodela sredstava za zaštitu životne sredine u iznosu od 353 miliona dinara, što nije u skladu sa članom 8 Zakona o fondu za zaštitu životne sredine. Javni dug Republike Srbije po stanju na dan 31.12.2010. godine, prema podacima Ministarstva financija, Uprave za javni dug iznosi 12 milijardi 159 miliona 140 hiljada eura ili 1 bilion 282 milijarde 767 miliona 460 hiljada dinara. Upravo to je procenat od 42,90% bruto društvenog proizvoda. Revizijom smo utvrdili da ovaj iznos ne sadrži obaveze monetarnog sektora u iznosu od 1 milijarde 603 miliona eura, odnosno 169 milijardi 149 miliona 320 hiljada dinara, koji se u najvećem delu odnosi na obaveze Republike Srbije prema monetarnom fondu po osnovu stand-by aranžmana, koji Narodna banka iskazuje u svojim izveštajem. Kada bi se uključio ovaj iznos, javni dug Republike Srbije bio bi 48,61%. Radi otklanjanja nepravilnosti koje se mogu otkloniti, revidiranim subjektima je dat rok za otklanjanje istih od 45 do 90 dana, u zavisnosti od veličine subjekata i vremena potrebnog za dostavljanje odazivnog izveštaja. Pored toga, revidiranim subjektima dato je ukupno 466 preporuka. U skladu sa nadležnostima institucije, u toku ove godine, sa današnjim danom, zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršen prekršaj i Zakon o budžetskom sistemu, Zakon o javnim nabavkama, Zakon o računovodstvu i reviziji, podneto je ukupno 18 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka protiv 32 odgovorna lica. Pored zahteva za pokretanje prekršajnog postupka, nadležnim tužilaštvima je podneto 5 prijava za privredne prestupe protiv 9 odgovornih lica zbog neprimjenjivanja računovodstvenih standarda iz Zakona o računovodstvu i reviziji i nepoštovanju Zakona o platnom prometu, kao i uredbe o načinu i kontroli obračuna isplate zarada u javnim preduzećima. Početkom naredne godine, tokom 2012. godine, podnećemo i 43 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka koje nismo podneli, kao i 6 prijava za privredne prestupe. Na osnovu informacija sa kojima Državna revizorska institucija raspolaže, za sada su sve prijave procesuirane i podneti optužni predlozi. Zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršeno krivično delo iz Zakona o krivičnom postupku protiv odgovornih lica u pravnim licima, podnete su 2 prijave zbog nesavesnog rada u privredi i 1 prijava protiv više lica zbog zloupotrebe službenog položaja i pribavljanja koristi drugim licima. U toku je prikupljanje dokaza i vrše se određene provere na podnošenju novih krivičnih prijava. Ja se zahvaljujem na pažnji. Sada je vreme za vaše pitanja. Na raspolaganju imamo 30 minuta. Da biste svi mogli da postavite pitanja, molim vas da se ograničite na jedno pitanje i eventualno jedno podpitanje.
i molim vas da kažete svoje ime i medijsku kuću koju predstavljate pre nego što postavite pitanje. Petar Milosavljević, agencija Fonet. Za gospodina Sretenovića, naravno, pitanje. Dakle, rekli ste, 32 prijave su podnete zbog kršenja zakona o budžetskom sistemu, javnim nabavkama, računovodstvu i 18 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka za 32 odgovorna lica. E sad, pošto je ovo najavljeno kao konferencija za novinare, protiv kojih lica, imenom i prezimenom, da li su to ministri, direktori, biznismeni, već šta god, protiv koga su podnete te prijave? Hvala. Prijave su podnete protiv svih odgovornih lica u ministarstvima, protiv odgovornih lica kod javnih preduzeća, dok druge prijave biće podnete tokom 2012. godine. Sve naše prijave se nalaze u prekršajnom sudu. Ja sada ne mogu da vam govorim tačno o imenima protiv kojih, ali vam kažem da su to prijave. Nije vam jasno protiv kojih imena. Ne da ne mogu, nego protiv ministarstva nisu podnete prijave, jer su izveštaji upravo završeni juče i dostavljeni izveštaj, tako da protiv nijednog ministra za sada nije podneta prijava koja je obavljena revizija tokom ove godine. Biće podnete prijave nakon isteka ove godine, znači u narednom periodu, tokom januara, jer smo sačekali prigovor i naš odgovor na prigovor kod revidiranih subjekata revizije. Ovo su prijave podnete u skladu sa zakonom kada su već obavljene revizije, pre svega kod javnih preduzeća. To su direktori javnih preduzeća, javnih preduzeća Skloništa Srbije, Transnafta, Elektromreža Srbije, javno preduzeće Medijana Niš, Gradska toplana Niš, Stan Beograd, Vode Vojvodine, Lazarevac, javno preduzeće Lazarevac. Protiv odgovornih lica javnog preduzeća Resavica, protiv odgovornih lica u javnom preduzeću Putevi Srbije i Železnice Srbije. Dakle, kod ovih revidiranih subjekta već je revizija završena u određenom prethodnom periodu, stekli su se svi uslovi za podnošenje prijava. Protiv kojih ministara će biti podnete? Protiv svih odgovornih ministara u ministarstvima gde su utvrđene nepravilnosti. Ja sada ne mogu da govorim, još prijave nisu ni podnete, prijave su u razmatranju strane pravne službe i prikupljanje određenih dokaza i nepravilnosti u sagledavanju. Dakle, bit ćete transparentno obavešteni tokom januara i mi koristimo priliku da prilikom svakog našeg objavljivanja izveštaja na sajtu Državne revizorske institucije objavimo i prekršene prijave i prijave za prividni prestup da su podnete u skladu sa zakonom. Prvi put ste podneli krivične prijave, rekli ste protiv dva odgovorna lica i najavili nove krivične prijave. Možete da kažete protiv koga su podnete te krivične prijave i napomenuli ste da 4 javna preduzeća nisu uplaćivala poreze i doprinose za svoje zaposlene. Koja su to javna preduzeća? I takođe 2 javna preduzeća nisu plaćala porez na dodatu vrednost, pa to da nam pojasnite. Samo jedan trenutak. Kada je reč, počeću, hvala na pitanju, kada je reč o porezima i doprinosima kao i poreza na dodatnu vrednost, revizijom smo utvrdili da kod 4 subjekta revizije nisu plaćeni ukupno porezi i doprinosi u iznosu od 1 milijarde 643 miliona 569.000 dinara. Radi se o subjektima javnih preduzeća, to su Resavica sa 1 milijardom 138 miliona, javno komunalno preduzeće Stan iz Novog Sada sa 128 miliona, Železnica Srbije sa 46 miliona, javno komunalno preduzeće
Lazarevac sa 97 miliona, posebno kod revizije lokalnih vlasti, odnosno budžeta Novog Sada, dečiji vrtići nisu uplatili ukupno porez u iznosu od 231 milion dinara. Revizijom smo utvrdili kod javnog preduzeća Putevi i javnog preduzeća Resavice da nisu obračunali ukupan iznos poreza na dodatu vrednost od 4 milijarde 660 hiljada dinara. Kada se tiče pitanja krivičnih prijava, Državna revizorska institucija u momentu revizije, kada je prikupila sve relevantne dokaze, podnela je nadležnom javnom tužilaštvu u Beograd prijave protiv odgovornih lica za zloupotrebu službenog položaja. Naime, radi se da su određena lica koristila rekreativni odmor od strane Železnice Srbije, sa čijih računa izvršeno plaćanje, a da ta lica nisu zaposlena lica Železnice. Ukupan iznos je 4 milijona 192.000 dinara. Pre 4 meseci podneli smo i prijavu za nesavestan rad u privredi iz Zakona o krivičnom postupku protiv javnog preduzeća Medijana u Nišu zbog utvrđene pronevere 45 tona dizel goriva, a zbog nenaplaćene putarine naknada za korišćenje puteva protiv odgovornih lica u raznim sektorima, podneta je prijava protiv puteva za nesavestan rad, odnosno radi se o tome da od 2008. godine nije naplaćena putarina za lica koja su koristila usluge puta. Ove prijave su podnete ne protiv samih odgovornih lica, jer i Državna revizorska institucija nema mogućnost da istražuje i da se bave istražnim radnjama, već je prijava podneta tužilaštvu kako bi tužilaštvo dalje utvrđivalo odgovornosti svih lica koja su doprinela nesavestnom radu kod ovih javnih preduzeća. Naša prijava protiv Medijane je procesirana, nalazi se praktično u završnoj fazi podizanja optužnice. U svakom izveštaju ponavljaju se greške utvrđene, odnosno nepravilnosti u javnim nabavkama. Ili možete navesti gdje su utvrđene najveće nepravilnosti i koji su neki budžetski korisnici postupili po vašim ranijim preporukama, koji nisu? I još me interesuje koji su ovi svjetli primjeri da su dva subjekta dobila pozitivno mišljenje revizora. Zahvaljujem se. Kada je reč o javnim nabavkama, za razliku od prethodnih izveštaja tokom 2010. godine, mi smo se bavili i pravilnosti primjene zakona o javnim nabavkama, iako to naš nije prioritetan zadatak. Naš prioritetan zadatak je da izrazimo mišljenje na finansijske izveštaje subjekata revizije, ali smo se bavili svakako i javnim nabavkama. Kao što sam malo pre napomenuo, od ukupno 85 milijardi dinara kod kojih su utvrđene nepravilnosti, ja bih podelio u dve grupe. Jedna je nepravilnost u primjeni člana 20 zakona o javnim nabavkama, a druga je nepravilnost u primjeni člana 27. Kada je reč o primjeni člana 20, čije su isplate izvršene nepravilno zakonu u iznosu od 61 milijarde dinara, se odnose upravo na sprovođenje zakona o javnim nabavkama, pribjegavanju sprovođenje postupka po hitnom postupku bez objavljivanja, znači bez pregovaračkog postupka, kada se favorizuje praktično samo jedan naručilac, jedan izvođač radova, odnosno kada se ruši načelo transparentnosti, jednakosti i druga načela iz zakona. Najveći deo javnih nabavki je utvrđeno kod javnih preduzeća
i pre svega kod preduzeća kod Puteva Srbije. Iznos od 34 milijarde dinara se odnosi na preduzeća Puteve Srbije, da Putevi Srbije uopšte nisu pokrenuli nikakav postupak javnih nabavki. Dakle, radi se o angažovanju raznih i drugih preduzeća u okviru Nibes grupe za popravku i održavanje puteva. Pored ovog javnog preduzeća, u JAT Airwaysu, zatim u Železnici, skoro u svim javnim preduzećima kod koje je vršena revizija došlo do kršenja zakona iz oblasti javnih nabavki. Kada je reč o članu 27, radi se upravo da korisnici budžetskih sredstava, odnosno pre svega javna preduzeća, u svojim planovima javnih nabavki nisu imali predviđena sredstva, tako da je vršena sprovođen postupak bez obezbeđenih sredstava. Poseban primer je to kod JAT Airwaysa, preko 5 milijardi dinara nije donet plan javnih nabavki. Hvala. Upravo, ja sam rekao da su dva korisnika kod kojih je vršena revizija dobila pozitivno mišljenje. To je Uprava za carinu u okviru Ministarstva financije, dakle čisto pozitivno mišljenje, i Narodna banka dobila pozitivno mišljenje sa skretanjem pažnje. Kada se radi o stomatološkim uslugama, radi se o javnom preduzeću Železnice Srbije. To je iznos preko 17 miliona dinara. Preko 17 miliona. Može pitanje? Da li bi ispalo da gospodin Sretenović sve vreme priča? Evo pitanje za gospođu Radulku Urošević. Dakle, šta mislite, koliko je potrebno da se zaposli revizora da bi Srbija dobila zaista jednu kompetentnu državnu revizorsku instituciju koja bi kontrolisala, znači po zakonu, sve što treba da kontroliše? A pitanje za gospođu Ljubicu Janković, da li je RTS predviđen da se ikada kontroliše, odnosno naš javni medijski servis, kako on posluje, pošto direktor uporno ne objavljuje finansijske izveštaje na sajtu RTS-a? Hvala puno. Možete samo da nam se predstavite, izvinite. Ja sam Filip Adenović, novinar Beograda 202. Hvala puno. Gospodine, ja ću da odgovorim na vaše pitanje, ako je pitanje postavljeno gospođi Radulki i gospođi Janković. Kada se radi o kadrovskim kapacitetima državne revizorske institucije, danas državna revizorska institucija ima 101 zaposlenog, od toga 77 se nalazi na poslovima, revizorskim poslovima, počev od 12 od 4 vrhovna revizora, 12 ovlašćenih, 18 državnih i preko 50 zaposlenih na raznim poslovima u okviru revizije. Da bi mogli da se obavljaju sve revizije, želim da vas podsjetim da je u nadležnosti državne revizorske institucije preko 8.935 korisnika budžetskih sredstava i mi smo ove prvi put priveli kraju reviziju svih ministarstava, odnosno ostala su neka ministarstva kod kojih nije bila revizija i planirat ćemo takvu reviziju naredne godine u skladu sa programom koji usvoji savjet. Kada se radi o povećanju broja kadrova, državna revizorska institucija posvećuje posebnu pažnju i nismo imali ograničenja pre svega u finansijskim sredstvima. Nadam se da ćemo tokom ove godine zaposliti novih 100 zaposlenih koji će obavljati poslove revizije. Da je ovo također nedovoljan broj za sve korisnike kod kojih se vrši revizija. Ne želim samo da vam napomenem da preko 2000 korisnika, indirektnih korisnika, nalazi se u okviru Ministarstva prosvete ili kod drugih, što je jako veliki broj i
najmanje preko 400 do 500 revizora treba Srbiji kako bi mogla da obavlja sve poslove u skladu sa nadležnostima. Želim da napravim jedno poređenje da u Poljskoj ima 1000 revizora, da u drugim zemljama takođe ima, ali u okruženju, u našim okruženju, na primer Slovenija ima 120 revizora, svakako njihov je budžet manji. Hrvatska ima 140 revizora, Crna Gora ima 95, Makedonija oko 95, evo i mi se približavamo cifri preko 100. RTS u skladu sa programom nije predviđen sada u obavljenu revizije. Na osnovu kriterijuma koji su predloženi, koji su utvrđivani na savetu, mogu da kažem da RTS nije planiran da se obavi revizija ove godine. Mislim da ćemo narednih godina raditi, ali ono što je važno, veliki sistemi kao što su EPS svakako nalaze u programu revizije, koja će se raditi tokom 2012. godine. Ja se izvinjavam. Sandra Bulatović, Večernje novosti. Mene zanima ove veće rashodi za plate i naknade zaposlenih. 10 subjekata, ukupno 5,3 milijarde dinara. O kojim subjektima je reč? Pominju se dva javna preduzeća, lokalne samouprave. Ko je isplaćivao više? Kada je reč o isplati naknada, isplati zarada i naknada, revizijom je utvrđeno da je preko 5 milijardi isplaćen veći iznos sredstava. Radi se o subjektima revizije lokalnih vlasti, pre svega autonomne pokrajine Vojvodine, gde smo utvrdili da je isplaćen i veći poslanički dodatak, kao i ostale lokalne vlasti i drugi korisnici, kao što je Nacionalna služba za zapošljavanje kod javnih preduzeća grad Beograd. Upravo ove isplate su izvršene suprotno zakonu i postojećim važećim pravilnicima o isplati zarada u ovim lokalnim vlastima. Javno preduzeće Resavica. Agencija Fonet, ponovo. Gospodine Sretenović. Samo moment. Da završim sve. Aha. Mislim, konkretan podatak za drugo, nemam, znam da je samo u pitanju Resavica. Izvolite. Dakle, agencija Fonet, ponovo, ja moram da se vratim na ministarstva. U redu, ne možete ili nećete da nam kažete o kojim ministrima se radi, da li možete da nam kažete protiv koliko ministara planirate da podnesete prijave? Hvala. Mislim, vaše insistiranje na tom pitanju svakako zaslužuje pažnju i ja mogu samo da kažem da prijave za sada nisu podnete ni protiv jednog ministara, ne iz razloga što neće biti podnete, jer su i u tim ministarstvima, 9 ministarstava, utvrđene nepravilnosti za koje postoji osnovana sumnja da su izvršili prekršaj iz zakona o budžetskom sistemu, pre svega gde je bila veća isplata zarada, neizvršen popis, isplaćeni ugovori o privremenim i povremenim poslovima dužim od 120 dana. I ne samo protiv ministara, bit će podnete prijave protiv državnih sekretara i finansijskih rukovodilaca u okviru tih ministarstava, jer smo revizijom utvrdili da imaju odgovornost i pomoćnici ministara, državni sekretari i rukovodilaci određenih finansijskih službi. Mislim, jako je sada nezahvalno da ja govorim unapred bez sprovedenih svih postupaka i pokazatelja protiv kojih će biti podneta prijava. Ali bit će podneta
protiv svih odgovornih u svim ministarstvima. Samo ako možete da nam kažete koje ste ministarstva kontrolisali i da li ima neko da će ostati bez prijave. Evo odmah da vam kažem, uprava carine u okviru ministarstva financija neće biti prijave, je tu stvarno jedan primer dobrog poslovanja. Reviziju smo radili kod 7 ministarstava, to su Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo prostornog planiranja, Ministarstvo za Kosovo i Metohiju, Ministarstvo regionalnog razvoja, Ministarstvo zdravlja, Ministarstvo odbrane, u okviru Ministarstva vršene revizija i kod Poreske uprave, Uprave carina, u okviru Ministarstva prostornog planiranja vršena je revizija kod Fonda za zaštitu životne sredine, kao i agencije, i protiv svih tih ministarstava, odnosno odgovornih lica u ministarstvu, ja sada ne mogu da preciziram da li je to ministar ili državni sekretar ili pomoćnik, bit će podnete prijave za utvrđene nepravilnosti. Evo, vrhovni revizor još želi još jedno. Ja sam se iznenadio pitanjem gospođe ili gospođice novinara. Zašto nemamo pitanja koji su efekti državne revizorske institucije? Zašto se time ne bavimo? Zašto nemamo ta pitanja jer smo svi na istom zadatku? I vi nosite odgovornost. Da li smo nešto uradili dobro? Jesmo. Što se sekirate za ministarstva, da li će podnete prijave, gospođice ili gospođo? Svi će podneti prijave, vi ćete se uveriti, jer smo čekali procedure. Redali smo juče, prvi radni dan, podnosimo prijave gde god smo utvrdili. Znači, nemamo razloga da krijemo. Zašto ne postavljate pitanja koji su efekti? Ja bih se radovao. Nije, molim vas, nije efekat podneti prekršajnu prijavu. Efekat je šta smo uradili, a mnogo toga smo uradili. Kad smo počinjali reviziju 2008. godine, u evidenciji je bilo haotično stanje. Sada je dosta toga sređeno. Kad smo počinjali kod bilansa stanja, bilans stanja je bio nula imovina Republike Srbije. Sada nije. Mi ne računamo da ćemo preko noći da evidentiramo imovinu Republike Srbije. Ali zapamtite, za 3 do 5 godina ovde će biti izveštaj, ja se nadam, doći ću, iako ću biti u penziji, da će revizori da referišu i da kažu 2007. godine, kad smo dali prvi izveštaj o pregledu, do te i te godine, imovina Republike Srbije je evidentirana. Idemo kod interne kontrole. Ako pratite, ako hoćete, budete pravi novinari. Uzmite prošle godine revizorske izveštaje. Vidjet ćete koliko je kod sistema internih kontrola, koja su to ministarstva i subjekti koji su uredili. Vidjet ćete kod interne revizije, koliko je uvedeno, koliko je internih revizija, interna revizija, interna kontrola kao osnovna priča za reviziju. Mi bismo mnogo više subjekata obradili da funkcioniše interna kontrola, interna revizija. Sprovodili smo kontrolne postupke, pa kada bismo se uverili da je nešto u redu, manje bismo vremena potrošili. Na pitanje koliko revizora ima? 0,3% na broj korisnika. Nas treba da bude 270 revizora da bismo uspeli da revidiramo 9502 korisnika. Dajte malo ta pitanja. Dajte ta... Da, ne radi se o zapošljenju uopšte. Šta smo još dalje uradili? Taj računovodstveni
isprave, da se vratimo na njih. Nalozi za knjiženje, koji su najveća stvar, nisu bili urađeni u skladu sa uredbom o božijskom računovodstvu. Mi sada gde dolazimo, stavite vi ove nepravilnosti. To što smo utvrdili nepravilnosti, to idemo prvi put kod tih ljudi. Tamo gde smo ponovo se pojavljivali za određene rashode. Mi te troškove i te greške nismo nalazili. Pa eto, moja malenkost, hteo sam da malo i u tom cilju postavljamo pitanja. A inače, sve što smo utvrdili i napisali da nije u skladu, ako je to rešenje, podnećemo prekršajne prijave. Hvala. Samo ne. Da samo naglasim da Državna revizorska institucija ima sva ovlašćenja da protiv odgovornih lica koje ne izvršavaju naloge i preporuke Državne revizorske institucije, ne otklanjaju nepravilnosti, može da preduzima i druge radnje, a pre svega podnošenje zahteva za smenu odgovornih lica ukoliko više puta krše određene propise. Vidite da od 2008. godine ne uspostavljaju se interne kontrole i interne revizije, što je nedopustivo. Moj kolega kaže, bit će vremena kada će to sve da funkcioniše, ali imamo i takve nadležnosti da pokrećemo postupak protiv odgovornih lica, zahtev za smenu odgovornih lica organima koji su ih izabrali, ukoliko ne sprovode naše naloge i otklone naše nepravilnosti koje su konstatovane tokom izveštaja. Jovica Krtinić, Dnevni list Kurir. Kod kojih šest subjekata revizije niste izrazili mišljenje? Kakve to posledice izaziva? Samo sekund jedan. Upravo kod pet subjekata revizije nismo izrazili mišljenje. Radi se o javnim preduzećima. Radi se o JAT Revizu, Putevima Srbije, Resavica, Železnica i kod Fonda za razvoj Republike Srbije. Upravo radi se o dokazima do kojih nismo prikupili dovoljno dokaza zbog velikih ograničenja, a pre svega neizvršenog popisa u ovim javnim preduzećima, neusaglašenost njihovih evidencija, kako analitike, sintetike i drugih nepoznanih podataka praktično, koji i funkcionisanje njihovih softverskih programa i računovodstvenog sistema nismo bili u mogućnosti da izrazimo mišljenje, ali smo konstatovali, pored neizraženog mišljenja, konstatovali smo određene nepravilnosti u sprovođenju određenih zakonskih propisa. Ne šest, pet. Ne. Još jednom ponavljam, kod JAT-a, Puteva Srbije, Resavice, Železnice i Fonda za razvoj nije izraženo mišljenje. Dakle, kod pet subjekata revizije nismo izrazili mišljenje. Bilo je mišljenja, kada smo izrazili mišljenje na određene finansijske izveštaje, da su u skladu, odnosno izrazili mišljenje sa rezervom, ali kod pojedinih subjekata nismo izrazili mišljenje na delove bilansa stanja, odnosno na bilans stanja nismo izrazili mišljenje. Takvo mišljenje smo dali kod javnog preduzeća Vode Vojvodine, gde smo utvrdili da 50 milijardi dinara osnovna sredstva, odnosno nefinansijsku imovinu, nisu evidentirali u svojim poslovnim knjigama, niti tu imovinu je iko ko evidentira u poslovnim knjigama, jer je Vode samo neka bivša zavisna preduzeća u okviru Vodoprivrede u svojim bankbilansnim evidencijama, i to su bili odlučujući dokazi da nismo mogli da damo mišljenje na bilans stanja ovog javnog preduzeća. Marija Jovanović, Tanjug, mene zanima, spomenuli ste narednu godinu. Nenadno. Narednu godinu, bit će i on, videla sam da diže ruku, ali ja sam još pre jedno desetak minuta.
Najavili ste da ćete početi reviziju EPS-a. Verovatno su usvojili finansijski plan za narednu godinu. Šta planirate od revizije? Bilo je ranije više najava revizije političkih stranaka, pa da će neka pre izbora biti onako pretrešena od početka do kraja ili ne? Hvala. Zahvaljujem se na pitanju. U skladu sa programom, Državna revizorska institucija je obavezna da krajem svake godine utvrdi svoj program revizije za narednu godinu. To je i uradila, odnosno utvrdila program. Ja sam samo najavio EPS, ne bih sada najavljivao tačno sve korisnike koji će biti revidirani iz određenih razloga, dokle se to ne da zaključak o sprovođenju revizije, ali svakako smo vas obaveštavali i činit ćemo to i dalje kod kojih korisnika će da se vrši revizija. Kada je reč o političkim strankama, za sada Državna revizorska institucija neće vršiti reviziju političkih stranaka, jer se one praktično nalaze u primjeni zakona o finansiranju političkih aktivnosti. Taj deo nadležnosti je prešao i u Agenciju za protiv korupcije, gde su političke stranke obavezne da dostavljaju svoje finansijske izveštaje sa mišljenjem revizora. Međutim, ono što je važno da sredstva koje koriste političke stranke iz budžeta gledaćemo u narednom periodu kada već počine izborni period, kada se najviše iz sredstava izdvaja za finansiranje političkih stranaka. Očekujem da ćemo te političke stranke revidirati tokom 2013. godine, jer revizija se obavlja u tekućoj godini za prethodnu godinu, ali svakako zaslužuje pažnju i revizija političkih stranaka. I upravo imali smo jedan dobar okrugli sto, jednu radionicu i razmjenu mišljenja sa institucijama iz našeg okruženja, bivše članice, bivše Republike Jugoslavije, upravo sa Hrvatskom, Crnom Gorom, Makedonijom i Bosnom, upravo na tu temu kako oni vrše reviziju političkih stranaka. Vreme nam ističe za pitanje i odgovore. Nemanja. Nisam hteo novinarima da uzimam ovo vreme, jel mogu? Evo ovako, možete oni slajd u javnim nabavkama da vratite? Da. Vrat, draga me. Evo, tu su. E sad, ovde se kaže da je... Ne možete samo? Je li ovo sad za sve? Ovo je onaj ukupno, tako? Sad ovde se kaže da su ukupne nepravilnosti u vezi sa zakonom o javnim nabavkama 85 milijardi dinara, to je koliko je to? 850 miliona evra otprilike. Prema zvaničnim podacima Uprave za javne nabavke, ono što se njima dostavlja od izveštaja tokom godine što dostavljaju naručioci, čini mi se da tu ima nešto manje od 3 milijarde evra vrednosti javnih nabavki, a procene su negde da je taj broj, ukupna vrednost javnih nabavki u Srbiji veći, da je možda oko 4 milijarde. E sad, vi ste ovde utvrdili nešto manje od milijardu evra nepravilnosti, i to ne na celom uzorku, je li tako? Da li imate podatak možda koliko je ukupna vrednost javnih nabavki u kontrolisanim, odnosno revidiranim subjektima tokom prošle godine, pa da steknemo utisak koji je to obim nepravilnosti, da li je to polovina svih javnih nabavki i tako dalje. Drugo pitanje je vezano za isti ovaj slajd. Ovde se pominju dva člana zakona. Član 20 koji se odnosi na izbor postupka javne nabavke, dakle da je sproveden jedan postupak umjesto nekog drugog, i član 27 koji se odnosi na ispunjenost uslova, dakle da li je bilo u planu i da li su obezbeđena sredstva. Budući da je 71 i 29, znači samo su ta dva člana pomenuta, da li to znači da ste se fokusirali
tokom revizije na ta pitanja, samo da niste recimo neka druga pitanja, kršenja nekih drugih članova zakona imali, da tako kažem, kao predmet razmatranja. Ne. Dakle, imamo pitanje ukupan uzorak. Ovo, u vezi sa ovim još jedno podpitanje, Uprava za javne nabavke je svojevremeno objavila da su se državnoj revizorskoj instituciji i budžetskoj inspekciji obraćali povodom slučajeva kada nije bila opravdana hitnost i sprovođenje pregovaračkog postupka bez objavljivanja javnog poziva. Da li je to uključeno ovde? I najzad, nevezano za javne nabavke, gospodin je rekao efekti. Dakle, mislim da bi bilo zanimljivo i meni, a verujem i novinarima, da čuju kakve su šanse da se jedan deo sredstava za koje je utvrđeno da nisu pravilno potrošene, da se vrati u budžet i budžetskim korisnicima, šta je drugim rečima potrebno preduzeti u tom smislu, da li državna revizorska institucija ili neko drugi. Dakle, čini mi se da bi to bili između ostalog najsnažniji efekti i ove velike analize koja utvrđuje neke nepravilnosti. Hvala. Zahvaljujem se, Nenade. Kada je reč o javnim nabavkama, tačno smo konstatovali da je 85 milijardi utvrđena nepravilnost. To je uzorak kod svih 47 revidiranih subjekata. Nemamo podatke za sve revidirane subjekte koji je to iznos javnih nabavke, jer nam nije bio prioritetan zadatak da radimo javne nabavke, već finansijski izveštaj, odnosno određena stanja u bilansu stanja i izdatke i rashode u tim izveštajima, ali svakako javne nabavke zaslužuju posebnu pažnju. Evo, vidite da smo prošle godine imali oko 300 miliona utvrđenih nepravilnosti kod javnih nabavki, sada je to 85 milijardi. Kada je reč o primjeni člana 20, na koji se odnosi 61 milijarda, radi se upravo o sprovođenju zakona o javnim nabavkama u smislu pregovaračkog postupka po hitnosti ili sprovođenja postupka bez pregovaračkog postupka, a radi se o hitnosti. Upravo taj član 20 je to pitanje regulisao, odnosno radi se o tome da umjesto otvorenog i transparentnog objavljivanja tendera pribegava se favorizovanju člana po hitnosti. 24 član. Nije ovde samo uključen član 20, već i član 24 kada oni rade po hitnom postupku, sprovode javne nabavke i kada tom prilikom izaberu samo jednog naručioca ili izvođača radova. A kada je reč o članu 27 i ovih 24 milijarde, upravo se radi o sprovođenju postupka javnih nabavki za koja nisu sredstva bila obezbeđena u finansijskim planovima, odnosno u planu javnih nabavki. Mi nemamo tačan podatak sada koji je taj procenat u odnosu javnih nabavki i u odnosu na sve javne nabavke kod ovih 47 revidiranih subjekata, jer nismo i sagledavali kompletne javne nabavke. Sigurno da je veći, ja sam se bavio malo analizom, ali ne mogu da pratim sve javne nabavke jer nismo rekli koliko su javne nabavke ukupne kod nekog revidiranog subjekta. Ali poseban primjer javnih nabavki jeste ovaj član 20 kod Puteva Srbije, gde su preko 30 milijardi angažovali izvođače radova iz sastava one NIBES grupe bez uopšte sprovedenog postupka javnih nabavki, a kod preduzeća JAT Airways preko 5 milijardi i nešto miliona nije bilo planirano uopšte u planu javnih nabavki, tako da nisu ni sprovedene javne nabavke. Svakako da u postupku revizije određeni korisnici u samom postupku revizije su izvršili neke otklanjanje nekih nepravilnosti, tako da je izvršen povraćaj sredstava u budžet Republike Srbije, posebno kod raspodele dobiti, efektima revizije, kada je Fond za razvoj Republike Srbije prvi put sada uplatio dobit u iznosu preko 2 milijarde dinara, kao i Narodna banka koja je uplatila 4 milijardi
4,5 milijardi dinara u budžet Republike Srbije. Kada je reč o javnim nabavkama, postojeći član 100, koji reguliše ništavost ugovora ukoliko se krši zakon o javnim nabavkama, i mi ćemo da svakako obavestimo republičkog pravobranioca u tom delu. Ja nisam sada navodio i neke konkretne primere gde ćemo da podnesemo i zahtev za zaštitu nesprovođenja postupka pribavljanja, odnosno otuđenja imovine Republike Srbije, kao što je to otuđena Pilotska akademija u Vršcu ili pribavljanje drugih nepokretnosti, pre svega stanova u velikoj vrednosti, bez saglasnosti Republičke direkcije imovine Republike Srbije. Gospodin Janković. Pošto pretpostavljam da zbog isteka vremena više neće biti novinarske pitanja, dozvolio sam sebi da uzem reč. Kada se neki posao radi po prvi put, a ovo što vi radite je suštinski početak jedne ozbiljne revizije državnih, trošenja državnih javnih sredstava, uvek se može postaviti pitanje, a zašto niste još nešto? A zašto niste još nešto? Podatke koje ste izneli za mene su fascinantni i ovakve podatke nikad niko u ovoj državi nije iznao. I ja u svoje ime, naravno, želim da vam čestitam. Ništa više. Hvala gospodine Jankoviću. Hvala. Ovim konferencija za medije završena. Želim svima da zahvalim na prisustvu u ime Državne revizorske institucije. Sad si kod mene.